Bosna i Hercegovina je izuzetan partner NATO-a, region Zapadnog Balkana je od strateške važnosti, poručili su pojedini čelnici iz delegacije NATO Saveza. Mi nećemo dozvoliti da se uništi teško stečeni mir. Samo je jedna od poruka iz najvećeg vojnopolitičkog saveza. NATO podržava jednu stabilnu i mirnu Bosnu i Hercegovinu, koja je kao i cijeli region Zapadnog Balkana. NATO je posvećen teritorijalnom integritetu i suverenitetu Bosne i Hercegovine, kao i cijelog Zapadnog Balkana, i dalje mu ostaje trajno posvećen u budućnosti. Kao što znate, ja predstavljam savezničku komandu za transformaciju i NATO-vu stratešku komandu za razvoj. Misija ove komande jeste očuvanje mira, sigurnosti, teritorijalnog integriteta zemalja članica Saveza, ali također u širem kontekstu i partnerskih zemalja. Partnerstvo Bosne i Hercegovine i NATO-a vidljivo je kroz dugogodišnju saradnju, a opredjeljenost Bosne i Hercegovine da ispunjava zadaće koje vode u NATO porodicu, pokazatelj da je NATO po zakonima Bosne i Hercegovine najvažniji prioritet. Naš konačan cilj, ponovit ću to, jeste punopravno članstvo. Radimo ovih dana na izradi i usvajanju dokumenata koji još nisu do kraja usvojeni, a naša su obaveza. Svjesni svih izazova s kojima se suočavamo u pogledu obrane i sigurnosti, želim da s ovog simpozija pošaljemo jasne poruke da je Bosna i Hercegovina pouzdan partner koji predano radi da naša zemlja ima stabilne i funkcionalne temelje koje želimo nadograđivati u svim ključnim segmentima i slijediti. Dobre primjere razvijenih evropskih zemalja. Saradnja sa Euroatlantskim savezom jako je bitna poruka iz Republike Srpske. Program reformi za Brisel bi trebao biti upućen naredni mjesec, no uprkos dobroj saradnji ponovili su rani stav. Saradnja da, članstvo ne. Mi ne želimo NATO integracije, ali svakako da podržavamo NATO saradnju i evo u tom kontekstu i program reformi za prethodnu godinu koji još uvijek nije upućen u NATO savez. Mi smo imali komisiju za saradnju sa NATO-om, poslali smo program reformi na javnu raspravu i evo već početkom novembra mjeseca očekujemo da se on usvoji, da ga uputimo ka Briselu, a već je u izradi program reformi za 2024. godinu. Upravo za cilj simpozija ima učvršćivanje zajednice partnera i unapređenje jedinstva zajedničkog djelovanja i napora NATO-a i partnera. Simpozij 360 uz NATO summit i sastanke na ministarskom nivou jedan je od najvažnijih događaja koji okuplja 260 učesnika iz zemalja članica NATO-a. Ove brojke čine simpozij rekordno posjećenim ikada u bilo kojoj zemlji koja je bila organizator. Upravo je to najbolji pokazatelj podrške Bosne i Hercegovine na njenom NATO putu.